You ain't never seen his name on the bench. You know why that is? Because that him bro took his name off the list. Bebo. Every time I see him, it's like why is that? You let him sleep. Tá, Bebo. Hello? To ty se popeo. Siđi dole. Siđi dole. Hajde. Viš kod nas. Siđi. Hajde. Sad. Skoči. Skoči. Hajde. Hajde. Ajde, Bebo. Idi dole. Idi. A ne bi bilo prvi put. Radio tu. Vidio tuđer baba. Skoči. Ajde. Ajde bre, Lu. Kako zvali sam sebe. Nemoguće da se boji, nemoguće. Ne bojim se. Pa šta mu je? Lezi i spavaj, lezi. Siđi, hajde. Hvalim te Bože da si skočio. I šta je sad? Šta sad? Bravo, bravo Bebo. Bravo Bebo, Satka. Satka Bebo. Jesi Satka? Nije on zbog tebe se kao nešto hoće. Poetice, slatkice. Jesi ti da poetica? Bravo. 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 Oj, Bože, Bože. Ju. Aha. Bo. Oh. Uši. Jesi ljut? Si besan? Što si besan? Ti meni veruješ? Da ja ovdje stojim i... I hladim. Uje. Molim, Lela. Ne mogu da ti kažem. Daj mogu, ne radim ništa. Aj kod Zokija. Zokija, zove ga! Ajde. Ajmo idemo. Ajmo idemo, Bebo. Ajde. Dođi, bebe. Bebo. Hodi, bebe. Ali prvo se moraš okupati, to ti je jasno.
Bebe. Bebo. Bebo. Ja isto, se prvo moraš čuvati. Idu tamo! Ko je to? Ja ovo ne. Gdje je Zeko? Daj Zeku. Daj Zeku. To da će Bog. Gdje je Zeka? Gdje je Zeka? Ja nemam ništa protiv. Da. Ja volim, evo, samo ću mamu da oprvam. Mama mogu ti sad da oprvam. Možeš. Daj Zeka. Kaže, možeš. Zeko. Mogu da je oprvam. Daj Zokiju Zeku. Nosi Zeku Zokiju. Nosi. Nosi Zeku za ranu. Nosi. Zoki, nosi Zeku. Daj Zokiju Zeku. Nosi. Hajde. Ajde, ovdje moram široku majku jer mi je... Hajde. Nađi. Daj Zeku. Hajde sad isključi. Ajde, hoćeš učekati? Please. Stajša kamera.